se u naše matične škole, gde u toku okružno takmičenje u šahu. Došlo je puno učenika iz cijelog okruga koji su se plasirali na okružno takmičenje u šahu, što znači da veliki broj djece vole ovu reku pisanu igru. Sa nama je jedna od najmlađih učesnika na ovom takmičenju, Teodora Mišić, učenica drugog razreda. Teodora, za koliko godina si ti naučila da igraš šah i ko ti je naučio prvim potezima? Počela sam da igram šah sa 6 godina i prvim potezima me je naučio moj brat Uroš. Zašto si se odlučila baš za ovaj sport? Pa, sviđa mi se to što moram da razmišljam o svakom potezu. Moram da napravim dobar plan igre i strategiju da bih pobedila protivnika. Brata, to je učitelja, još nisam pobedila. Ali nastavit ću da vežbam, pa nikad se ne znam, možda ga čak jednom i pobedim. Hvala ti na razgovor. Sa nama je nastavnica engleskog jezika Tanja Stojković, koja je šahovski sudija. Možete li nam reći nešto više o ovom turniru? Danas u našoj školi Branko Krasmanović u Svikirici održava pojedinačno i ekipno prvenstvo učenika osnovnih škola Pomoravskog okruga za školsku 2016. i 2017. godinu. Na prvenstvo učestvuje 70 mladih šahista iz Paraćina, Jagodine, Ćuprije, Svilajnca, Despotovca, koji su to pravo izborili na opštinskom takmičenju. Za učenike od 1. do 4. razreda ovo je najviši nivo takmičenja, a po troje prvoplasiranih u pojedinačnoj konkurenciji od 5. do 8. razreda, kao i pobedničke škole u ekipnoj konkurenciji, izborit će plasman na republičko takmičenje. Koliko dugo postoji šahovska sekcija u škole? Ja sam počela da vodim šahovsku sekciju pre 8 godina, ali šah je pre toga bio dosta razvijen u našoj školi i veoma popularan među učenicima, zahvaljujući nastavniku matematike Predragu Ivanoviću i našoj direktorki Slavici Vulić, koja maksimalno izlazi u susret svim interesovanjima naših učenika. A da li ste vi zadovoljni brojem učenika koje se zanimaju i vole da igraju šah? Pa veliki broj dece pohađa šahovsku sekciju i taj broj se stalno povećava, tako da sam vrlo zadovoljna, a oni su veoma uspešni u tome, o čemu svedoče mnogobrojne diplome, medalje, pehari koje su osvojili na raznim takmičenjima. Evo, samo ove godine na opštinskom takmičenju 20 naših učenika, a i obe ekipe su osvojile jedno od prva tri mesta i plasman na okružno koje je u toku i sudeći po trenutnim rezultatima imaćemo predstavnike na republičkom. Hvala vam na razgovoru. Hvala tebi. Sa nama je Saša Lukić, učenik 3. razreda i naš najbolji šahista. Postiže izuzetne rezultate. Saša, kada si ti naučio da igraš šah? Naučio sam da igram šah kao preškolac kada mi je ujak za Božić poklonio šah. Učio sam da igram šah sa bakom i dekom. Sa koliko godina si odigrao svoj prvi turnir? Imao sam 7 godina kada sam kao preškolac predstavljao školu na takmičenju u konkurenciji dečaka od 1. do 4. razreda. Tog 11. maja 2014. godine osvojio sam zlatnu medalju u pojedinačnoj konkurenciji, a ekipno srebrnu medalju. Koji ti je najveći uspeh do sada? Pored prvenstva učenika osnovne škole, najveći uspesi su mi osvojena prva mesta i zlatna medalja na C turniru na jezeru i Zeleni vir. Koliko medalja si osvojio do sada? Do sada sam osvojio 28 medalja i 4 trofeja. Hvala ti na razgovoru. Za školski sport Srbije Isidora Milić.